kategorijom med fizik do 178 cm. Pod brojem 15, Mirza Gazić. Broj 7, Ale Zelković. Broj 53, Ilsak Kozica. Broj 27, Belmir Berberović. Broj 56, Izmir Bešo. Broj 77, Igor Jefić. Broj 10, Nermin Šabanović. Broj 68, Aris Baltić. Može djeca. Thank you.
leđa sucima. Hvala. Četvrti skoki, desno znači. Hvala. Treće mjesto u kategoriji bez fizi do 178 cm.